U Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici do sutra traju međunarodni sajmovi inovacija ARKA i AgroARKA. Predstavlja se 230 inovacija iz Hrvatske i inozemstva. Na sajmovima je mnogo mladih inovatora. Nekadašnji učenici osnovne škole Veliko Trojstvo, danas srednjoškolci, u svijet tehnologije ulaze izradom generatora kisika i vodika. Bilo nam je interesantno to kako možemo pretvoriti vodu u kisik i vodik i s time da danas ima dosta klimatskih promjena zbog ljudi zato što ispuštaju štetne plinove u atmosferu. Zapravo sa ovim plinovima ne možemo baš ispuštati štetne plinove. Hrvatska zajednica inovatora prošli je tjedan nagradila ekološku inovaciju s Agronomskog fakulteta. Radi se o kombinaciji raznih biootpada, preko 95% imamo mljevene ljuske lješnjaka i raznih drugih otpada, stabljike industrijske konoplje, ukomponiranu u jednu elastičnu formu kompozitnog materijala. Pa ideja se je rodila od dvoje mentora iz Hrvatske, profesor Ondrašek i iz Čila profesor Merinjo Gergičević, koji su mentori meni i kolegi Carlosu. Problem otpada u Čileu, problem otpada u Europskoj uniji, samim time u Hrvatskoj, nešto što svima smeta, treba na neki način zbrinut. Ideja je u tom kružnoj ekonomiji gospodarstva je da se napravi neki novi proizvod. Inovacija za vježbanje kod kuće dolazi s Fakulteta elektrotehnike i računarstva. Ta inovacija konkretno mjeri napone mišića koje vi trebate rehabilitirati. Dakle, vi možete gledajući u ekran i gledajući svoj signal promatrati kako taj mišić radi. Ali ono što je puno vrijednije kod ovog sustava, da ti signali zajedno sa podacima o pomaku pojedinih ekstremiteta ide preko, dakle, mreže, preko interneta vašem fizioterapeutu. Uz hrvatske inovatore na sajmovima ARKA i AgroARKA je i 40 inovacija iz 7 zemalja svijeta, od Kine do SAD-a.